sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Ministar financija Siniša Mali najavio da će sutra biti isplaćena treća minimalna zarada za 1.042.114 zaposlenih u Srbiji u ukupnom iznosu od 31 milijarda dinara, te da je država privrednicima za tri mjeseca do sada pomogla sa iznosom od 94 milijarda dinara, odnosno sa oko 800 miliona eura. Od početka krize koja je izazvana pandemijom, država je putem direktnih davanja i oslobađanja od poreskih obaveza privredi i građanima pomogla sa 278,64 milijarde dinara, odnosno 2,3 milijarde eura. Reč je o podršci koja je procenjena kao jedna od najvećih u regionu. Sada nam predstoji zajednička borba da očuvamo postojeća radna mesta, rekao je Siniša Mali.